besplatne karte javno-gradskog saobraćajnog preduzeća iz 2012. godine važile su do danas, odnosno do 15. aprila. Od 16. aprila startuju nove polastice, međutim to ne znači da naši putnici neće moći i u toku narednih dana da izrađuju svoje karte. Znači, karte će se izrađivati do kraja godine na šalterima na međumesnoj stanici, a po potrebi izrađivat će se i na drugim prodajnim mestima. Odnosno, druga prodajna mesta će biti otvorena za izradu tih besplatnih karata.